Ambasador Kraljevine Norveške u Srbiji, gospodin Nils Ragner Komsvat, danas je u prepodnevnim satima posetio opštinu Svrljig i upoznao se sa privrednim i turističkim potencijalima ove nerazvijene opštine na jugoistoku Srbije, koja ima oko 14.000 stanovnika. Na konferenciji za medije koja je održana danas u Svrljigu, predsednik opštine Svrljig Milija Miletić i ambasador Kraljevine Norveške Nils Ragner Komsvat rekli su: ja kao predsednik opštine po prvi put sam zajedno sa norveškim ambasadorom. Sa njime smo razgovarali, predstavili smo opštinu, ono šta imamo, ono šta možemo i ono šta bi nama trebalo. Ja mislim da će posle ovog našeg susreta imati mogućnost da Svrljig dobije, odnosno podnećemo zahtev za pomoć od Norveške, odnosno Norveške ambasade. Da li će dobiti domu zdravlja, vrtiću, školi, oni će proceniti. Well, thank you. I'm very happy to be here today. Zahvaljujem se svim, srećan sam što sam danas ovde. It's my first visit. First and foremost, the interesting to be here to learn a bit more about the municipality, the challenges, and also whether there are possibilities for closer cooperation between Norway and Sweden. I ovo je moja prva poseta i prva mogućnost i veoma sam srećan što sam saznao što o opštini i što sam saznao o tome kakvi su sve problemi koji imaju ovu opštinu. So, and basically it's been very interesting, the first presentation and hearing about the challenges the municipality is facing. I ono što je bilo najinteresantnije, to su svi izazovi sa kojima se ova opština suočava i da sam zadovoljan što sam to saznao. As to possible assistance, I can just say in general Norway has over the last 11 years provided about 230 million euros in assistance to Serbia. I ako govorimo o pomoći, Norveška je posljednjih 11 godina pružila 30 miliona pomoći Srbiji. Svrljižani su gostu predstavili zdravu prirodnu sredinu, sliku privrede i poljoprivrede, turizma, tradicije. Zajednički je dogovor da ovo ne bude jedini susret, već da se saradnja nastavi u pravcu realizacije pomoći opštini Svrljig od strane Norveške. Gosti su danas posetili i fabriku Min Div Svrljig, koja trenutno upošljava 300 radnika i jedina je svetla tačka ovdašnje privatizacije.